U skladu sa procesom reforme obrazovanja koji je počeo implementacijom Bolonjske deklaracije, interesuje me šta su vlada i resorno ministarstvo uradili na poboljšanju kvaliteta obrazovanja i što će uraditi kako bi adekvatna profesionalna sposobnost stručnjaka iz različitih oblasti odgovorila objektivnoj procjeni potreba i kapaciteta radnih mjesta. Kao što je poznato, Srbija i Crna Gora su na ministarskom savjetu održano septembra 2003. godine prihvatile načelno Bolonjsku deklaraciju. Ostalo je da se to prihvatanje valorizuje u praksi. Ideje reforme od strane široke društvene javnosti su primljene i dočekane dvojako. Pozitivno u superlativu, jer su naši planovi i programi preopterećeni i da treba ići na rasterećenje, da ćemo prihvatanje Bolonjske deklaracije biti konkurentni na tržištu znanja i rada, da se povećava mogućnost zapošljavanja i mobilnost građana. Negativno i sumnjičavo, zašto bi mijenjali sistem obrazovanja ako naša djeca školovanja po starom sistemu idu ispred svojih vršnjaka u inostranstvu. Nameće se pitanje, da li se Bolonjska deklaracija podjednako dobro može primijeniti recimo u Norveškoj i Crnoj Gori. A danas da vidimo kakvo je stanje. Čuju se razne verzije, niti jedna pozitivna izuzev od učenika i studenata da se lakše završava, da je fakultet u stvari postao škola u kojoj niko ne pada. A da li je to dobro? U Japanu i Kini mogu pojednostaviti azbuku, ali im nije ni na kraj pameti to, jer bi se djeca navikavala na lak rad. Gospodine Škuletiću, želim da mi odgovorite na nekoliko podpitanja koja su vezana i koja proizilaze iz prvog pitanja. Kakav je kvalitet kadrova koji se obrazuju po Bolonjskom programu? Da li univerzitet ima najbolje moguće uslove za razvoj i neophodna sredstva koje univerzitetu treba da se stave na raspolaganje kako bi se bolje implementirala Bolonjska deklaracija? Gospodine Škuletiću, s obzirom na to da je premijer suvlasnik privatnog univerziteta, da li je njemu u interesu da jača njegovom univerzitetu konkurentski državni univerzitet? Mada je i ovaj državni njegov, ali ne gledajući sa njegovog ličnog finansijskog stanovišta. Da li će dalje na univerzitetu biti tako enormno niska primanja koja će biti razlog odlaska mladih i kvalitetnih stručnjaka iz zemlje tamo gdje će njihovo znanje biti adekvatno vrednovano? Da li postoje odgovarajući stručni timovi koji će se ozbiljno pozabaviti planiranje reformi i da li postoji nacionalna strategija obrazovanja u Crnoj Gori? Znači, ja sam vam već napisao u ovom odgovoru da je bolonski proces praktično kod nas počeo usvajanjem zakona o visokom obrazovanju 2003. godine i 2004. i 2005. godine startovala prva generacija. Mi imamo praktično završenu prvu generaciju magistranata ove godine i počeli su prvi doktori, odnosno doktorske studije po bolonskom procesu ove godine. Šta je bilo, ovdje vam je napisano i u odgovoru šta je bilo osnovna poenta i zašto smo i mi priključili se svemu ovome. Vi znate da je Crna Gora najmlađa zemlja u okviru familije bolonskog procesa, odnosno zemalja koje su se priključile bolonskom procesu i da smo prije dvije godine na Londonskoj konferenciji primljeni kao 46. zemlja bolonskog procesa. Uglavnom, neefikasnost... Ne bojim se ja ni drugih stvari, ni ovdje, ni niđe drugo, tako da nemate problema. Neefikasno studiranje bila je jedna od najslabijih tačaka obrazovnog sistema u Crnoj Gori. Prosječno trajanje studija je bila daleko iznad propisanog. Studije su u prosjeku trajale 6 do 8 godina na pojedinim fakultetima na kojima radimo i ja i kolega Radulović, bile su i preko 10 godina. Prvi pozitivni rezultati reformi odnose se na povećanje broja upisanih na univerzitetske studije 2004. i 2005. godine za duplo. Na pojedinim univerzitetskim jedinicama došlo je do poboljšanja uspjeha u odnosu na prethodne godine, a na pojedinim fakultetima ostvaren je znatno bolji rezultat. Primjena principa Bolonjske deklaracije izmijenila je potpunu strukturu obrazovnog procesa jer se prešlo na studijske programe, kao što znate. Za unapređenje oblasti visokog obrazovanja vlada je 2004. godine imenovala Savjet za visoko obrazovanje, koji je posebno odgovoran za ostvarivanje kvaliteta visokog obrazovanja u Crnoj Gori. Savjet je i za visoko obrazovanje ujedno i nacionalno akreditaciono tijelo. S ciljem implementacije Lisabonske konvencije o priznavanju diploma i mogućnosti mnogo bolje mobilnosti studenata, profesora i istraživača, osnovan je ENIC centar u julu 2003. godine. Ova skupština je u decembru 2007. godine usvojila zakon o priznavanju i vrednovanju obrazovnih isprava koji se temelji na Lisabonskoj konvenciji. Priznavanje
inostrane obrazovne isprave radi nastavka visokog obrazovanja vrši stručni organ akreditovane ustanove visokog obrazovanja po prethodno dobijenom mišljenju ENIK centra. Relevantna ministarstva i institucije pripremile su nacrt strategije uspostavljanja nacionalnog okvira kvalifikacije za period 2008-2010. koju je vlada usvojila oktobra 2008. godine i sada se radi na pripremi strategije uspostavljanja nacionalnog kvalifikacionog okvira. Kao rezultat preduzetih reformi, Crna Gora je već umrežena u CEPUS mrežu za mobilnost studenata i profesora. Ovaj program omogućava razmjenu studenata i naučnih radnika u okviru centralnoevropskih zemalja na osnovu zajedničke mreže stipendija koju dodjeljuju ove zemlje. Već imamo preko 30 studenata koji koriste ovo, a za ovu školsku godinu Crna Gora je i predsjedavajući CEPUS-a. Ministarstvo prosvjeti i nauke učestvovalo u realizaciji aktivnosti usmjerenih na profesionalnu orijentaciju budućih učenika srednjih škola i studenata, kao što su sajam srednjih škola koji saradnji sa Zavodom za zapošljavanje organizovan u Podgorici, T-Mobile Open Days 2009. drugi sajam visokog obrazovanja i stipendija u Bijelom polju Baru i Podgorici, publikovanje informatora izbor srednje škole, kuda nakon srednje škole i slično. Usklađivanje visokoobrazovnog sistema sa Bolonskom deklaracijom, studentski programi na ustanovama visokog obrazovanja u Crnoj Gori koncipirani su tako da budu usklađeni sa potrebama tržišta rada, a i sa okruženjem i programima iz okruženja. Prilikom osnivanja novih studijskih programa, program je obavezan da u svom elaboratu da analizu potreba postojanja takvog studijskog programa, prvenstveno sa aspekta potreba tržišta rada, odnosno mogućnosti njihovog zapošljavanja. Strategijom razvoja visokog obrazovanja, koja upravo treba da počne se radi napokon, bit će definisani prioriteti i pravci razvoja djelatnosti visokog obrazovanja, a ministarstvo će koordinirati aktivnosti izrade normativa finansiranja visokog obrazovanja koji nam mnogo nedostaju. Bolonjska deklaracija u Crnoj Gori usvojena, rekla bih, prilično naglo, bez prethodne pripreme kako nastavnog osoblja, tako i pripreme spoljašnjih momenata i uslova koji su bitni za prelazak na ovu deklaraciju i realizaciju nastave u skladu sa onim što ona podrazumijeva. Čini se da je nagli prelazak sa jednog na drugi sistem obrazovanja donio dosta nesporazuma i problema. Mnoge stvari se rješavaju u hodu, unaprijed nisu planirane, pojašnjene i precizirane, što izaziva zabunu i nedoumice kako kod studenata, tako i kod nastavnog osoblja. Što se tiče premijerovog odnosa prema državnom univerzitetu, on je maćehinski. Kako rekoše neki eminentni profesori i vlada, očigledno pokušava da ga uruši izdvajajući zanemarljiva sredstva iz budžeta, namjerno se praveći da su nesvjesni snage znanja, a hoćemo društvo znanja i preko obrazovanja priključak u Evropsku uniju koje hipokrizije. Na odgovor ne odgovara vlasti da podstiču neko ko zna više i može bolje. Primanja na državnom univerzitetu tu su enormno niska i urušavaju dostojanstvo i univerziteta i nastavnog osoblja na univerzitetu. Narušenje ugleda i univerziteta i nastavnog kadra utiče svakako i gubitak autonomije univerziteta kao institucije i gubitak autonomije pojedinca. Univerzitet je povjeren političkim partijama koje su na vlasti. Gubljenje autonomije na univerzitetu ima veoma pogubne posljedice i po univerzitet i društvu u cjelini. Recimo, profesor nema autonomiju ni pri izboru oblasti naučnog istraživanja. Ingerencije za izbor nastavnog osoblja u velikoj mjeri su prenesene na dekane i njegove odluke, dok je ranije mnogo više u izboru mladih kadrova odlučivao predmetni profesor, odnosno stručnjak za određeni predmet. U vrijeme takozvanog prosvećenog apsolutizma kralja Nikole prosvetni radnici su bili nezavisni i autonomni u svom poslu, što danas očito nije slučaj. Nacionalna strategija obrazovanja ne postoji u Crnoj Gori, a dobro znamo da se ne smije zaobići veza između univerziteta, odnosno kvantiteta i kvaliteta budućeg kadra sa tržištem rada. Primjenjiva na intelektualnom tržištu upisna politika i objektivna procjena potreba i kapaciteta radnih mjesta, mogućnosti kandidata i pravilno vrednovanje do sada nisu bili adekvatno osmišljeni u Crnoj Gori. Za posljedicu imamo veoma veliki broj još uvijek profesionalno nerealizovanih stručnjaka. Gospodine ministre, ja bih vam postavila i ovo pitanje. Da li se zapitate da li će profesija prosvetnog radnika biti privlačna za odlične đake i sjajne studente? I očigledno da ima vlada i resorno ministarstvo razloga o kojima naša mudrost i ne sanja, zbog čega je ovakav odnos prema obrazovanju?
Hvala koleginice.